sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Čak 89 osoba privedeno je pre, za vreme i posle fudbalske utakmice sinoć na Poljudu između Hajduka i Dinama, saopštila je policija, navodeći da je oduzeto i 35 komada različitih pirotehničkih sredstava i da su oštećeni autobusi gostujuće ekipe Dinama i navijača. Policija je sve vreme preduzimala niz operativnih mera i radnje iz svoje nadležnosti kako bi ostvarili bezbedonosne uslove za neometano održavanje javnog okupljanja, prenela je HINA. Zabeležena su oštećenja na autobusu gostujuće ekipe, još nekoliko oštećenja na autobusima korišćenim za prevoz gostujućih navijača. Privedeno je ukupno 89 osoba, uglavnom zbog prekršaja iz Zakona o sprečavanju nereda na sportskim takmičenjima i Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira i zbog pronalaska pirotehnike.